U toku su pripremni radovi na uređenju centra grada. Otvoren je konkurs za tradicionalnu uskršnju manifestaciju Prolećne šarenice. Brčko-Topolski muzej organizuje obilazak svojih postavki za osnovnoškolce. TSC pobedio je Srbobran. Vreme sutra, slično današnjem, u četvrtak kiša. Pratite dnevnik za utorak 10. mart. U centru Bačke Topole u toku su pripremni radovi na uređenju koji podrazumevaju uklanjanje dotrajalog asfalta, uređenje zelene površine, trotoara, biciklističke staze, kao i postavljanje kablova za novu, moderniju javnu rasvetu. Više u prilogu Marine Klobušicki. Rekonstrukcija centra grada jedna je od najvećih investicija sa kojom lokalna samouprava započinje građevinsku sezonu, a koju je poverila javnom preduzeću za građevinsko zemljište. Po završetku radova na raskrsnici maršala Tita i Petefi brigade, ovaj prostor će dobiti novi, moderni izgled, rekao je za naš program direktor javnog preduzeća za građevinsko zemljište Zoltan Ivanić. Reč je o raskrsnici u centru, znači Topolčani znaju, to je bivša Univerzalova robna kuća. Izbor, vrednost radova je ukupno 16 miliona dinara. Investicija se sastoji iz dva dela, znači veći deo je građevinski. U sklopu građevinskih radova bi hteli menjati, znači, trotoar. Uredit će se zelene površine u tom placu i uredit će se parking prostor. I naravno, biciklistička staza će biti ponovo rekonstruisana. Drugi deo radova se odnosi na elektroinstalacije i rekonstrukciju javnog osvetljenja. Tu će se menjati bandere, bit će moderni osvetljen centar. I naravno ostaće signalizacija, semafori. Radovi će biti izvođeni, u stvari rok izvođenja je 3 mjeseca. Izvođači su obećali da će raditi što brže mogu, znači da što manje bi smetali i saobraćaju, tako putničkom, tako i pešačkom. Predviđene faze u izvođenju, znači, bit će podeljena cela investicija na 3 faze, počet će odavde iz pravca Subotice praktično do semafora, znači to će biti prva faza. Gradilište će biti ograđeno i ostavit će se prostor za pešački saobraćaj. Koji izvođač radova? Izvođač radova je Sudolina iz Palića za građevinski deo i elektromontaža iz Ruskog Krustura za elektroradove. A nadamo se nakon završetka da će naš centar biti lepši i možda i bezbedniji. Radovi se finansiraju iz budžeta opštine. Oko 10.000 ljudi obavešteno je o ovogodišnjim konkursima Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo tokom višenedeljnog obilaska svih 45 vojvođanskih opština. Cilj ovih neposrednih kontakata bio je da se što više vojvođanskih poljoprivrednika blagovremeno upozna sa uslovima predstojećih konkursa kako bi mogli da isplaniraju investicije u svoju proizvodnju. U pokrajinskom budžetu za ovu godinu planirano je 985 milijuna
miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima. Poljoprivrednicima će biti na raspolaganju konkursi za navodnjavanje, plastenike, protivgradne mreže, male prerađivačke kapacitete, stočarstvo i staračka domaćinstva. Za navodnjavanje i protivgradne mreže predviđeno je po 270 miliona dinara, dok je za plasteničku proizvodnju izdvojeno 60 miliona. Konkursom za razvoj prerađivačke proizvodnje planirano je 70 miliona dinara, a za opremanje farmi 125 miliona dinara. Također biće otvoren i konkurs za staračka domaćinstva, odnosno fizička lica starija od 65 godina, koja daju zemlju u zakup, za što je izdvojeno 140 miliona dinara. Investicije se finansiraju od 30 do 60%. Konkursi Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo biće objavljeni tokom sledeće nedelje, a najveći broj će trajati do kraja septembra, izuzev konkursa u oblasti stočarstva i staračkih domaćinstva, koji će biti otvoren do juna. U fabrici za preradu životinjskog otpada Žibel u Bačkoj Topoli danas je održana konferencija za novinare koju je pratila i naša Marina Klubošicki. Veoma uspešnu godinu u preradi animalnog otpada zaključili su u fabrici Žibel u Bačkoj Topoli i to je bio jedan od povoda današnje konferencije za novinare. Direktor ovog preduzeća Milan Zagorac rekao je da je u prošloj godini proizvedeno 34.966 tona sirovine. U tom periodu, znači izvoz glavnom koji je išao napolje je nekih 309-310 tura sa 20 do 24 tone pojedinačno po kamionu, znači brašna i masti koje smo izvezli našim kupcima, uglavnom proizvođačima hrane za kućne ljubimce kojima to ide kao komponenta u hranu, znači brašno i masti. U ovoj godini količine su otprilike približne količinama koje su bile u prethodnoj godini. Za januar mesec smo imali 3257 tona, a za februar mesec 3125 tona. Ovo smo radili uglavnom sa izvršiocima, znači koji se nalaze unutar radne jedinice Žibel, negde između 65 i 70 izvršilaca, zavisno od strukture posla i dinamike posla po potrebi, znači pojedinačno. Mi smo vas u prethodnom periodu informisali o tome šta smo uradili vezano za održavanje čovekove okoline, odnosno naglasili smo da smo mi pod jurisdikcijom odgovarajućih inspekcija i da sve što smo radili, radili smo pod njihovim nadzorom, odnosno uzimanje uzoraka, analize i ostalo su radili odgovarajući ovlašćeni instituti. Odgovarajuće analize imate i rezultate, to ste mogli da vidite i da dobijete i kod strane inspekcijskih organa. Ja se neću posebno time baviti, ali hoću da kažem, znači, da analize vode i vazduha možete dobiti, s tim što ja mogu da vam pokažem određenih par ovde isto tako analiza, ali prevashodno zašto sam pozvao danas, to je zbog toga što smo u jednom od prethodnih intervjua imali pozvatog jednog kolegu koji je kasnije, to sam ja već ovdje objasnio, dao drugačije mišljenje, odnosno nije hteo uopšte da vidi situaciju koju smo mi predlagali i nudili. Na osnovu toga i kasnije prema onome što sam ja bar čuo i video što je pisano, on je podneo i krivičnu prijavu protiv našeg generalnog direktora. Ja mislim da je to sad već i obostrano urađeno i s obzirom da je dosta tog materijala koji je tražen dat odgovarajućim organima, ja ću pročitati jednu izjavu koja će to objediniti i obrazložiti. Znači, saopštenje za javnost kojim se obraćamo javnosti povodom učestalih na istupa u javnosti gospodina Pečurice, koji nas optužuje za zagađenost vode i vazduha u Bačkoj Topoli od strane kafilerije Žibel.
Takođe, poznata nam je njegova aktivnost prema svim državnim organima i institucijama, što smatramo potpuno ispravno kad bi njegova saopštenja bila tačna. Tačno je da mi kažemo da ne smrdi. To kažu i analize koje radimo i redovno i vanredno. Te naše aktivnosti predstavljamo svim nadležnim organima, sredstvima informisanja i pojedincima koji su zainteresovani za istinu. Tačno je to da smo svim nadležnim organima koji su tražili uvid u stanje rada i poslovanja kafilerije Žibel dali informacije. Sve smo dokumentovali iz javnih navoda gospodina koji nas optužuje i sve što bude traženo daćemo i u narednom periodu. Dali smo odgovore od opštinskih organa do kabineta predsjednika Srbije i tu ništa nije sporno. Daćemo i dalje sve što bude traženo. Zagorac je, reagujući na dosadašnje optužbe upućene na račun ove fabrike, rekao da je menadžment firme svim nadležnim organima prosledio informaciju o preduzetim merama i urađenim analizama koje su potvrdile da ova fabrika zadovoljava sve standarde Evropske unije i ne zagađuje životnu sredinu. Stečajni upravnik stečajnog dužnika industrije mesa i konzervi 29. novembar AD oglasio je prodaju imovine javnim prikupljanjem ponuda. Predmet prodaje su maloprodajni objekti u Subotici i Bačkoj Topoli kao i mašine i proizvodne linije za primarnu preradu, topljenje masti, proizvodnju kobasice i konzervi i druga oprema. Prodaje se također i niz transportnih sredstava, kamiona, hladnjača i putničkih vozila. Pravo na učešće u kupovini imaju sva pravna i fizička lica. Imovina se kupuje u viđenom stanju i može se razgledati svakim danom od 8 do 14 časova. Krajnji rok za dostavljanje ponuda na adresu IMK 29. novembar AD, ulica Tolminska broj 35 Subotica je 31. mart do 12 časova. Oko 4 miliona građana Srbije prethodnih godina dobilo je besplatne akcije tri velika javna preduzeća, NIS-a, Telekoma i aerodroma Nikola Tesla. Dividende po osnovu akcija za prošlu godinu nedavno su počele da stižu na račune građana, ali mnogi od njih za to nisu znali pa su ovih dana pohrlili na poštanske šaltere kako bi podigli svoj novac. Dividende su tek do sada delili Naftna industrija Srbije i Telekom. Mesna zajednica Panonija sedmu godinu zaredom raspisala je konkurs za međunarodnu književnu manifestaciju Markovdanski susreti dece i pesnika. U okviru manifestacije aktualno je sedam konkursa. U Cvrkutu Panonije literalni eko konkurs, dramoletanje, takmičenje dramskih sekcija u kratkim dramskim formama do 10 minuta, zatim muzikaljanje, takmičenje talentovanih instrumentalista, vokalnih solista, pevačkih grupa, pesnikovanje, takmičenje literara, kičicom i sličicom, likovna dečija kolonija. Također, deca mogu da se prijave i za konkurs od traga do blaga, što je takmičenje škola u potrazi za blagom, kao i za plešimo pa se nasmešimo, takmičenje učenika u plesu. Pravo učešće imaju svi učenici sa područja bivše Jugoslavije. Najbolje pesme, dramske sekcije, ekipe i pojedinca očekuju vredne nagrade, kao i publikovanje u zborniku festivala. Sve informacije mogu se dobiti putem telefona 024 725 104 i 064 455 8853. Manifestacija će biti održana 9. maja. Civilna organizacija Film Muzej objavila je konkurs za četvrti po redu Međunarodni omladinski filmski festival Jožef Egri. Konkurs je otvoren za dokumentarne filmove u etnografskoj i sociografskoj kategoriji kojima mogu da učestvuju amateri starosti od 15 do 35 godina sa delima ne dužim od 15 minuta rađenim na jezicima koji su u službenoj upotrebi u Vojvodini. Radovi se očekuju do 30. aprila. I ove godine tročlani žiri će izabrati i nagraditi tri najuspešnija ostvarenja. Prva nagrada je utvrđena u visini od 15.000 dinara, druga 10, a treća 5.000. Jožef Egri je osnivač civilne organizacije Film Muzej koja je 2011. pokrenula ovaj filmski festival kako bi se prikazalo na koji način mladi kroz film gledaju na svet, ali i da bi se svake godine podsjetilo na život i delo Jožefa Egrija. Detaljnije informacije o konkursu mogu se dobiti putem telefona 063 125 9918.
Bačkotopolski dom kulture i ove godine organizuje tradicionalnu uskršnju manifestaciju pod nazivom Prolećne šarenice, u okviru koje su već otvoreni konkursi za dečije radove. Uskršnjim kompozicijama mogu da konkurišu pojedinci ili grupe škola, predškolskih ustanova, kulturnih društava ili organizacija. Svečano otvaranje izložbe planira se za 31. mart, a nakon ocene publike i žirija, najbolji će 9. aprila biti nagrađeni u dve kategorije. Takođe je otvoren i likovni konkurs namenjen predškolcima i deci prvog i drugog razreda osnovne škole. I ovi radovi biće nagrađeni u dve kategorije, 9. aprila prilikom zatvaranja manifestacije. Krajnji rok za predaju radova u Domu kulture je 23. mart, a dodatne informacije u vezi sa konkursnim uslovima i uopšte sa manifestacijom mogu se dobiti u kancelariji Doma kulture. A Bačkotopolski dom kulture 25. marta organizuje odlazak u Srpsko narodno pozorište u Novom Sadu. Na repertoaru je ovoga puta komedija Bogojavljenska noć Viljama Šekspira. Putni trošak i ulaznica staju 800 dinara, a dodatne informacije kao i rezervacije mogu se obaviti putem telefona 713 515 ili 063 108 7713. Bačkotopolski muzej organizuje obilazak svojih postavki za osnovnoškolce. Pod sloganom "Ako je četvrtak, onda je dan radionice" pozvani su niži razredi osnovnih škola na razgledanje i bolje upoznavanje muzeja, kao i na učešće u radionicama. Zainteresovane deca svakog četvrtka imaju priliku da učestvuju u programu muzeja. Posete su besplatne i drže ih likovni umetnik Aleksandra Petromarkov i muzejski pedagog Hargita Gažo. Tradicionalna rakijada u organizaciji Udruženja vinogradara, voćara i povrtara Kadar kao u Bajši će biti održana 20. aprila. Organizatori i na 14. rakijade očekuju vrsne majstore u pripremi rakije iz zemlje, ali i inostranstva. Uzorci će moći da se predaju od 16. do 20. marta od 7 do 17 časova lično ili putem brze pošte kod Antala Šafera. Moravički put broj 13. Na uzorku od pola litre treba naznačiti ime proizvođača, vrstu rakije, godinu proizvodnje i jačinu, a kotizacija je 300 dinara po uzorku. Ocenjivanje će biti obavljeno 20. marta, a rezultati će se objaviti na Bajšanskom prelu koje je najavljeno za 21. mart. U poslednjoj kontrolnoj utakmici pred prolećni deo sezone sa Srbobranom fudbaleri TSC-a pogotkom Milića zabeležili su još jednu pobedu. U takođe prijateljskom meču istim rezultatom Bajša je u Pačiru dobila domaću Bačku. Gol je postigao Rahić. Dnevnik zaključujemo najavom prognostičara Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Na severu sutra sunčano, u ostalim predelima umereno i potpuno oblačno, na planinama mestimično sa snegom, u nižim predelima ponegde sa kišom, duvaće je slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar, uveče u skretanju na severozapadni i bit će u pojačanju. Minimalna temperatura iznosit će od 0 do 5, a maksimalno dnevno od 7 do 13 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na hronično obolele i osetljive osobe. Izvestan oprez savjetuje se kardiovaskularnim bolesnicima i astmatičarima. Kod meteoropata su mogući bolovi u mišićima, problemi sa snom i glavobolja. Svim učesnicima u saobraćaju savjetuje se posebna pažnja. Bio ovo dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama potražite na našem radijskom sajtu www.radioregije.ko.rs ili na društvenoj mreži Facebook. Hvala na pažnji i prijetan ostatak dana.